Kada izgubiš nadu i pomoć ljudsku, potraži od Boga samog i dobit ćeš je otkuda se nisi nadao ni zamišljao. Čim osjetiš da se zlo javlja, požuri da ga zaustaviš silnim naprezanjem volje. Siđi umom u srce i ne dopusti da zlo uđe u njega. Ovo su reči oca Tadeja, reči čiju snagu možemo osjetiti svakog trenutka koji provedemo u nekom od hramova. Obrenovčani imaju taj dar od Boga da im je na vratima od kuće, velika svetinja, manastir Svetog oca Nikolaja. Da li mu dolazimo samo po velikim praznicima? Postoje ljudi koji dolaze u ovu svetinju, ne samo da je posete, već da nađe utehu i mir u svojoj duši, u svojoj porodici. Kao prethodnik, moj otac Damasko je bio ovde, primao je svako koji je dolazio otvorenim dušom i razgovarao je sa njima i uvijek su ljudi nalaze utehu u njegovim rečima i kroz molitvu koju on čitao. I danas, i pre vas, pre ove emisije koje vi snimate, i posle vas, doći sigurno, jer će Bog i Sveti Nikola poslati nekoga da bi našao duha mira u ovome svetinji, da bi kasnije u svojoj kući otišao i radostan bio. Kad ih nevolja natera, ljudi dolaze u manastire. Znači im svaka reč duhovnika, svaka molitva. Međutim, kad krene po dobru, retki su oni koji se vraćaju. Pa ja kao sveštenik ovde sam 17 godina. Isto se ponavljam u Hristove reči. Kada od 10 gubavih ljudi vratio samo jedan. Ja kao sveštenik da kažem Bogu hvala, vraćaju se ljudi, a one koje se ne vraćaju, ne osuđujem. Ljudi koji se vratili, evo vidite primer ulazku u našu svetinju, sa desne strane vidjet ćete sagrađenu prodavnicu, sagrađenu parohijski dom, prilogom vernika koji su spasili svoje duše i svoje porodice. Otac stari na maski podigao je konak, crkva je izgrađena, znači Bogu hvala, ljudi se vraćaju, jer mi sami sveštenici, bez prvo Božje pomoći i bez ljudske pomoći ne bi ništa imali na ovde u ovoj svetinji. Veru ćemo sačuvati ako mislimo o budućnosti, a budućnost su naša deca, kaže paroh Grabovački Nebojša. Našu decu treba učiti bukvalno od kolevke, da jedini put dobra, jeste crkva, gde će oni naći utehu, gde će kasnije, kada stasaju kao mladići, naći osobe, klopiti brak, a kasnije iz njih proizvesti svoju decu. A put toga spasenja, put života našega jeste sama crkva, gdje ćemo ulaskom u nju i sjedinjenjem kroz telo i krv Hristovom naći jedini put za večni život naših spasenja, jeste crkva i hram Boži. Kad pogledate crkve i manastire za vreme velikih praznika, srce bude puno, jer čini se vraćamo se veri. Pa kao narod, kroz priču, onda vraćamo se Bogu, ali dok se ne pokajemo za svoje grehe i da stalno to činimo, kao nekada u srednjovekovnoj Srbiji za vreme Nemanjića. Evo u primjeru u ovom selu veliki broj ljudi doći će samo za slave, doneće žito i obići ovaj sveti hram. A za vreme toku godina 364 dana da li znate želje, neće doći ili jednostavno smatrajući da doći jednog dana kad bude vreme, a to vreme kad i ko zna kad će biti. Ipak postoje ljudi koji bi rado došli i rado popričali sa sveštenikom, potražili da se pomoli za njih. Ali kao da u njima postoji strah da će im neko zameriti jer ih u kući Božjoj dugo nije bilo. Mnogi ljudi ili od straha ili da vam kažem šta ću ja u crkvu, šta će mi tamo sveštenik da kaže, trebaju dođi prvo kod svog nadležnog paroha sveštenika da razgovara s njim, a ne da nađe put utehe i poznaće put spasenja kod osoba koje se prikrivaju preko ikona, preko pobožnosti, već da dođu u ovu svetinju, da pronađe prvo reč uteke od samoga sveštenika, a kasnije kroz molitvu da nađe spasenje svoga doma i svoje duše. Imajte na umu, vrata crkava i hramova svakog dana su otvorena. Svakog dana ste dobrodošli. Ne mora da postoji neki poseban povod. Neka to bude način da svojoj duši i telu u ova čudna vremena podarite malo mira i spokoja.